Goran Biskupović, star 28 godina, i Miloš Bošnjak, star 25 godina, likvidirani su 5. septembra 2016. godine u Kotoru, u naselju Mo. Mladići su razneseni bombom u trenutku kada su peške prilazili kući Biskupovića. Da ne ostave mogućnost za grešku, niti da bude preživelih, ubice su sačekali da žrtve priđu dovoljno blizu improvizovane eksplozivne naprave, a potom su je aktivirali daljinskim upravljačem. Inače, ubijeni Biskupović je blisko sarađivao sa braćom Vukotić, koje crnogorska policija smatra vođama škaljarskog klana, a kako se pretpostavlja, Bošnjak je slučajna žrtva. Rat kotorskih klanova počeo je 2015. godine, kada je nestala droga vredna 15 miliona evra, i od tad se ubijaju svi oni koji imaju bilo kakve veze sa jednim ili drugim klanom.